Dobar dan u Dnevniku 1, ja sam Deveta Brkić, a ovo su vijesti dana. Udar na bolnički kompleks u Gazi izazvao osudu iz cijelog svijeta. Taj čin stvorio jedno veliko, što je bilo logično, nezadovoljstvo prema Izraelu i mislim da je na neki način poslužilo Palestincima, što je narativ svjetske javnosti okrenulo u korist Palestinaca i palestinskog pitanja. Zvaničnom predstavljanju četiri transportera Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona prisustvovaće predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Međutim, morate znati i ovo oko transportera i oko naoružanja, imajući vidu da se radi o sredstvima za sigurnost i odbranu, da oni podliježu posebnim procedurama. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović upriličio prijem za najbolje učenike osnovnih i srednjih škola koji su ostvarili zapažene rezultate na međunarodnim i takmičenjima u Bosni i Hercegovini. Da pokažemo da se njihov trud isplati i da će ministarstvo i vlada pratiti njihove rezultate. Zbog nedostatka kvoruma nije održana sjednica općinskog vijeća Banovići. Evidentno je parlamentarna kriza. Što se tiče našeg općinskog vijeća, ispoštovan je opet poslovnik u potpunosti. Opet ću zakazati sjednicu u dogledno vrijeme sa istim dnevnim redom kao što je bio i na današnjoj sjednici. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. Fotografije i snimci ubijene ili ranjene djece i civila iz pojasa Gaze ovih dana obilaze svijet. Surovost rata ponovo najviše osjete civili. Iako je svijet nakon genocida počinjenog nad Bošnjacima u Srebrenici 11. jula 1995. godine rekao nikad više da se nikome ne dogodi i ne ponovi. Gaza proživljava humanitarnu krizu bez struje, dok voda, hrana, gorivo ponestaje kao i medicinskih zaliha. Civili bježe na jug nakon izraelskog upozorenja da evakuišu sjeverna područja. Većina svijeta je zabrinuta prvenstveno zbog brutalnosti u ovom ratu koji se dešava. S druge strane, vjerojatno su svi podsvjesni, svjesni, barem i oni koji ne prate dešavanja na Bliskom istoku i geopolitiku tako detaljno, su svjesni da ovo može imati negativne posljedice na cijeli svijet iz razloga što je u geopolitičkom smislu Bliski istok najbitnija regija u svijetu zbog svog geografskog položaja, zbog činjenice da većina energenata koji se danas koriste u modernom svijetu kao što su nafta i zemni gaz su zapravo u toj dole regiji. Sigurnost građana jedna je od najvažnijih zadaća svake države. Ona podrazumijeva zaštitu od kriminala, terorizma i svih ostalih prijetnji, slobodnom i sigurnom životu. Ključnu ulogu u osiguranju javne sigurnosti ima policija. Svjesna je toga i vlada Tuzlanskog kantona, koja je za jačanje policije u proteklom periodu izdvojila više od 14 miliona maraka. Vlada Tuzlanskog kantona u proteklom periodu posebnu je pažnju posvetila nabavci nove opreme za službenike Uprave policije kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova, koja im je potrebna za nesmetan i kvalitetni rad. U prošloj godini iz kantonalnog budžeta izdvojeno je skoro 14,3 miliona konvertibilnih maraka. Uloženo je u nabavku uniformi i municije, kupovinu automobila, dva presretača te obuku kadra. Zbog formiranja jedinice za javni red i mir nabavljeno je i 400 automatskih pušaka. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je potpisalo ugovore, te se očekuje da dobavljač izvrši nabavku u skladu sa ugovorenim rokovima. Međutim, morate znati i ovo oko transportera i oko naoružanja, imajući vidu da se radi o sredstvima za sigurnost i odbranu, da oni podliježu posebnim procedurama. Dakle, proizvođač ne može krenuti u finalnu proizvodnju dok nema poznatog kupca. Mi smo sad poznati kupac, naš dobavljač je proizvođaču javio da ima sklopljen ugovor, moraju se dostaviti ugovor kako bi dobio dozvolu za proizvodnju. Isporuka naoružanja trebala bi biti realizovana naredne godine kako bi jedinica za javni red i mir mogla da radi u punom kapacitetu i obezbijedi dodatnu sigurnost građanima Tuzlanskog kantona. Ranije stanje sigurnosti na Tuzlanskom kantonu za prvih 8 mjeseci ove godine ocjenjeno kao zadovoljavajuće. Međutim, u posljednje vrijeme je u našem kantonu počinjeno nekoliko težih krivičnih djela. Aktivnosti na njihovom sprječavanju provode se još od događaja koji je potresao Srbiju, kada je u osnovnoj školi ubijeno više učenika. Mi smo odmah, dakle, posle Srbije poduzeli niz mjera na kolegiju i moram reći neke aktivnosti smo poduzeli prije nego što su provedene u Srbiji, što je dokazivo. Ono što mi imamo problem, dakle, je trenutno
nedostatak ljudstva s kojim raspolažemo. Vidimo da je vlada dala sve od sebe da što bolje opremi policiju. Ali ja moram reći da u ovom trenutku negdje oko 500 policijskih službenika nedostaje upravi policije. Ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona napominje da novih zapošljavanja nije bilo od 2018. do 2022. a samo u ovoj godini je penzionisano više od 80 policijskih službenika. Proces prijema novih će između ostalog olakšati izmjene i dopune zakona o policijskim službenicima Tuzlanskog kantona, koji će uskoro razmatrati zastupnici Skupštine Tuzlanskog kantona. Mi smo prošle godine u julu raspisali konkurs, naši kadeti su tek sada na obuci, krenuli su u julu ove godine i inspektori će biti do kraja godine raspoređeni u svoje, na svoja radna mjesta, dok će policajci čekati tamo, mislim, mart mjesec naredne godine, a već se javlja potreba za prijem novih. Posebnu pažnju javnosti privukla je informacija da se za tuzlansku policiju nabavljaju 4 oklopna vozila, takozvana transportera. Transporteri će službenicima uprave policije olakšati djelovanje na terenu u situacijama narušavanja javnog reda i mira u većem obimu. Zvanično predstavljanje transportera bit će upriličeno u petak uz prisustvo predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Komšića. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović upriličio je prijem najboljih učenika osnovnih i srednjih škola, koji su u školskoj 2022. i 2023. godini ostvarili zapažene rezultate na međunarodnim i takmičenjima u Bosni i Hercegovini. Učenici su na prijedlog Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona nominovani za najbolje učenike osnovnih i srednjih škola u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ove godine nakon državnog takmičenja s fizike sam se plasirao na dvije međunarodne olimpijade, na Evropsku olimpijadu koja se održala u Hanoveru u mjesecu junu i međunarodne olimpijade iz fizike koja se održala u Japanu u mjesecu julu. Na tim olimpijadama sam osvojio bronzane medalje i na Evropskoj i na međunarodnom. Ovo je od izuzetne važnosti da se favorizuje obrazovanje i mi ćemo reći stvarno obrazovanje. Dakle, najobjektivniji mjerljivi pokazatelji koji dovode do toga da su učenici ostvarili određeni ishod učenja. A to je ono što nam treba. Vrlo je važno da u ovoj razvojnoj dobi kod učenika osnovne i srednje škole ostavimo taj element motivacije, neprikosnovenog prisustva ovom prostoru, ovom vremenu i njihovom bezuvjetnom odgovoru na pitanje da li ovdje nastaviti dalje ili ne. U tom smislu je vrlo važna, jaka institucionalna podrška svih nivoa vlasti. Pored podrške koja je u materijalnom smislu važna, važna je i ova simbolička da primimo i razgovaramo učenike koji su ostvarili najbolje rezultate u toku prošle školske godine, da im damo na važnosti, da pokažemo da se njihov trud isplati i da će ministarstvo i vlada pratiti njihove rezultate i u daljim aktivnostima ih podržavati. U Gradskoj upravi Tuzla potpisani su ugovori o dodjeli tekućih grantova neprofitnim organizacijama za podršku projekata iz oblasti poduzetništva i poljoprivrede za ovu godinu. Gradonačelnik Zijad Lugavić sa neprofitnim organizacijama potpisao je 9 ugovora iz oblasti poduzetništva, čija je vrijednost 30.000 maraka. Potpisano je i 7 ugovora iz oblasti poljoprivrede u iznosu većem od 17.000 konvertibilnih maraka. Ova naša saradnja sa nevladnim sektorom je veoma bitna i u oblasti poljoprivrede i u oblasti poduzetništva, jer kao što je to već svima poznato, grad Tuzla nevladin sektor podrazumijeva svojim glavnim partnerom kako bi što bolje podržali evo oblasti, u ovom slučaju poljoprivrede i poduzetništva, kako bismo preko nevladnog sektora dali nova znanja, nove spoznaje, nove trendove, nove informacije o ovim oblastima i kako bismo preko nevladnog sektora došli do što većeg broja poduzetnika i poljoprivrednika. Mi smo u avgustu ove godine održali osnovni panel gdje su provjerena određena osjetila kod kandidata. To je miris, ukus i vid, a već 19. novembra radimo prvi stepen edukacije. On je na međunarodnom nivou. Učesnici su iz Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Dobili smo 3.000 maraka i sredstva će biti utrošena za implementaciju ovog projekta. Mi ćemo raditi treninge, CNC treninge za mlade osobe,
CNC je jedna od traženih, odnosno traženih treninga, odnosno zanimanja u današnje vrijeme, tako da smatramo da će ovi treninzi biti od velike pomoći mladim osobama, posebice koje su ono nezaposlene ili koje još uvijek su u tom nekakvom procesu gdje se nisu pronašle. Općinsko vijeće Banovići ponovo zbog nedostatka kvoruma nije održalo ovaj put 32. redovnu sjednicu vijeća. Ovime se nastavlja sa produbljivanjem parlamentarne krize u ovoj općini. Izvještaj pripremile kolege iz Banovića. Politička kriza u Banovićima kada je u pitanju funkcionisanje zakonodavne vlasti i dalje se produbljuje. 14 vijećnika nove parlamentarne većine nije se pojavilo ni na 32. redovnoj sjednici vijeća. Zbog nedostatka kvoruma, predsjedavajući vijeća otkazao je i ovu treću po redu redovnu sjednicu. Pa evo, evidentno je parlamentarna kriza što se tiče našeg općinskog vijeća i vidjelo se to i danas. Ispoštovan je opet poslovnik u potpunosti i opet ću zakazati sjednicu dogledno vrijeme sa istim dnevnim redom kao što je bio i na današnjoj sjednici. Dok 14 vijećnika nove parlamentarne većine tvrde da su u pravu i da sjednice koje održavaju da su u skladu sa zakonom, iz Stranke demokratske akcije ne misli tako. Kako je kazala predsjednica kluba Stranke demokratske akcije u općinskom vijeću Banovići Minela Agić, nažalost zbog nedolaska na redovne sjednice vijeća i nedonošenja odluka, posljedice će snositi građani. Konkretno, danas je na dnevnom redu trebala se naći i tačka prijedlog odluke o stipendiranju učenika i studenata općine Banovići. Neusvajanjem jedne ovako značajne tačke na općinskom vijeću neće biti moguće ni raspisati javni poziv za stipendiranje učenika i studenata općine Banovići za školsku, odnosno akademsku 2023. 2024. godinu. Dnevnim redom 32. redovne sjednice bilo je predviđeno razmatranje i donošenje nekoliko značajnih odluka, kao što je odluka o stipendiranju učenika i studenata te operativnog plana za održavanje cesta u zimskom periodu. Kada će one biti donešene i kada će se rasplesti saga o radu zakonodavne vlasti, ostaje da vidimo. Za sada je stanje takvo da i jedni i drugi tvrde da su u pravu, a posljedice nefunkcionisanja zakonodavne vlasti, nažalost, snosit će stanovnici općine Banović. Novi film višestruko nagrađivanog bosansko-hercegovačkog reditelja Ahmeda Imamovića Umri prije smrti otvorit će 12. Tuzla Film Festival. Na festivalu koji se održava od 20. do 24. oktobra, publika će imati priliku da pogleda posljednja filmska ostvarenja iz regiona i šire. Pored filmskog sadržaja bit će organizirane i radionice sa profesionalcima kojima mogu prisustvovati svi zainteresirani. 12. Tuzla Film Festival 20. će oktobra u Narodnom pozorištu Tuzla otvoriti film Umri prije smrti reditelja Ahmeda Imamovića. Uz ovo publika će od 20. do 24. oktobra imati priliku da pogleda posljednja filmska ostvarenja iz regiona i šire. Moram da kažem da smo odlučili da jedan veliki broj filmova stavimo i online na tuzlafilmfestival.com gdje ćete u narednih mjesec dana imati mogućnost besplatno pogledati sve filmove koje smo stavili tamo u kategorijama kratki igrani, animirani, dokumentarni, Future Generation Shorts Films. Filmske projekcije održavaće se u Narodnom pozorištu Tuzla u kojem su ponosni što su dom filmskog festivala. Sretan sam evo što će unutar samog programa biti prikazani filmovi u kojima su veliko učešće uzeli i glumci, ali i drugi članovi Narodnog pozorišta Tuzla. U filmu koji otvara festival, naša Una Stjepić radila je šminku, a ono što je opšte poznata činjenica jeste da u filmu Najsretniji čovjek na svijetu, kojeg ćemo gledati u subotu, glavnu ulogu nosi naš kolega glumac Adnan Omerović, koji je za tu ulogu i dobio prestižnu Zlatnu arenu u Puli. U Narodnom pozorištu Tuzla bit će upriličen i 25. Međunarodni festival dokumentarnog filma, u okviru kojeg će između ostalih biti prikazan i film o legendarnoj košarkašici Razimu Janović pod nazivom Velika raza u produkciji BHRTA, kao i film Dosijela Budović, Nesvrstani.
To je priča o čovjeku koji je bio živi svjedok u stvaranju Nesvrstanih, odnosno riječ je o Titovom kamermanu koji ga je pratio na svim putovanjima i to je režirala Mila Turajlić. To je u subotu u 6. U sklopu 5. KIC Tuzla Film Festivala bit će prikazan film za djecu Cvrčak i Mravica, reditelja Luke Rukavine i Dine Krpana. Radi se o prvom hrvatskom 3D animiranom filmu koji je nadahnut poznatovom Ezopovom basnom Cvrčak i Mrav. Najbolji filmovi u svim kategorijama po ocjeni stručnog žirija bit će nagrađeni vilom festivala. Pored filmskog sadržaja bit će organizovane i stručne radionice. Hrvatsko kulturno društvo Napredak, glavna podružnica Tuzla, organizator je promocije knjige U sjeni fantoma Ivana Lovrenovića. Predstavljanje ovog dijela uz zanimljiv razgovor s autorom upriličeno je u galeriji Kristijan Kreković. Riječ je o jednom, mogli bismo tako kazati, postmodernističkom povijesnom romanu koji zahvaća jedno razdoblje od 100 godina, a u središtu, kao središnja tema je zapravo Blajburg, odnosno ono što se događalo 45. godine i u razdoblju poslije toga. Toliko u prvom dnevniku. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Do gledanja u 19 sati.